Potraga za nestalom djevojčicom Dankom Ilić ušla je u šesti dan, a kako se sazna, jedan od pravaca istrage vodi ka mogućnosti da je dete oteto i da se već nalazi u nekoj od zemalja Evropske unije. Ispituju se sve mogućnosti, a proverava se da li je dete prešlo granicu. Radi se sa svim raspoloživim informacijama, te se posebno ispituje da li je Danka možda već u nekoj od zemalja Evropske unije, kaže izvor iz istrage upućen u slučaj. Podsjetimo, predsjednik Srbije navodi da se pojavio novi trag u potrazi za Dankom Ilić. Hoću da se zahvalim policiji koja danonoćno radi. Kada se u 4:30 kao noćas pojavi novi trag, oni izveste i mene. Do 4:30 su svi na svojim mestima. Svakim čast na posvećenosti, koliko se ljudi bore za jedan divan život. Svakog bogovetnog dana. Nadam se da će uspjeti da rasvjetle i taj slučaj, rekao je Vučić.